Zbog hapšenja premijera Unsko-sanskog kantona u ostavci Hamdija Lipovača praktično je blokiran rad izvršne vlasti u ovom kantonu, a blokirano je i finansijsko poslovanje Unsko-sanskog kantona u kojem živi, dakle, 300.000 ljudi. Tako je makar saopštila danas kantonalna vlada reagujući na hapšenje premijera. Kažu da sada više nemaju kvorum za odlučivanje, te s toga, dakle, blokiran njihov rad, ne mogu više ništa da učine. Sa druge strane, za svaku isplatu iz kantonalnog budžeta neophodna su dva potpisa, potpis ministra financija i sa druge strane potpis premijera koji u ovom trenutku nemaju. Hamdija Lipovača uhapšen je jutros u svojoj porodičnoj kući u Bihaću zbog sumnje da je zloupotrebio službeni položaj i da je krivotvorio službenu ispravu. To se sve odnosi na period iz 2007. godine kada je još bio načelnik opštine Bihać. Osim njega uhapšen je i Alen Gluhalić, on je vlasnik i direktor građevinske firme Agra DOO iz Bihaća koja je izvodila radove na sportsko-rekreativnom centru Stens ovde u Bihaću. Federalna uprava policije sprovodi istragu protiv ove dve osobe već godinu i po dana. Iako ni Federalna uprava policije, niti kantonalno tužiloštvo ne navode nikakvu sumu za koju je opština Bihać zapravo oštećena, poznato je od ranije da je ovaj projekat Stens u početku vredeo 400.000 evra, da bi nakon nekoliko potpisanih aneksa ugovora njegova vrednost bila udvostručena, pa je na kraju opštinu Bihać taj projekat koštao 850.000 evra.